Sportskim aktivnostima počelo je obilježavanje Dana mjesne zajednice Orahovica. Danas je upriličen memorijalni turnir Sulejman Sulejmanović za uzrast dječaka i djevojčica 2012. godište i mlađi. Sulejman Sulejmanović je početkom ratnog perioda bio pripadnik 7. bataljona teritorijalne odbrane Lukavac, a svoj život je dao u odbrani Orahovice i Griča 28. maja 1992. godine. Sulejman se do početka agresije na našu zemlju aktivno bavio nogometom, nastupajući za FK Jedinstvo iz rodne Orahovice. Prije otvaranja turnira prisutni su danas položili cvijeće na spomen obilježje poginulim borcima Armije Republike Bosne i Hercegovine u proteklom ratu. Ovaj turnir se održava 11. godinu za redom. Sulejmanović Sulejman je inače igrao u FK Orahovica 77 i nakon rata koji nas je zadesio, njegovu smrt i smrt i pogibiju svih boraca koji su doživjeli na ovom teritoriju, ovaj memorialni turnir se održava. Na ovom memorialnom turniru nastupaju dječica od uzrasta 2012. godište i mlađi, koji će se takmičiti u raznim sportskim, to jeste fudbalskim disciplinama, od fudbala i igre sposobnosti, preciznosti i ostalog. Na ovom turniru učestvuju od lokalnih klubova FK Turija, FK Proksovići, FK Poljice, desetka škola fudbala, naravno Orahovica sa svojim omladincima, Radnički Lukavac i Beta klub sa svojim uzrastima. Tako da i ove godine, kao i dugi niz godina trudimo se da tako reći, obilježimo ovaj datum mjesne zajednice i datum stradanja svih boraca u ovom ratu. Tako da želim se zahvaliti što ste i vi došli tu i želim se zahvaliti svima prisutnim i roditeljima i članovima svim sportskih i fudbalskih društava. Nakon turnira u poslijepodnevnim satima održana je i revijalna utakmica amateri FK Orahovica prijatelji turnira. Aktivnosti na obilježavanju dana mjesne zajednice Orahovica bit će nastavljene u ponedjeljak 3. jula. Na taj dan u 9 sati planirano je polaganje cvijeća na Šehidskom mezarju Barice u Purečiću. U 9 sati i 30 minuta polaganje cvijeća na spomen obilježju u Griču. Za 9 sati i 45 minuta predviđeno je polaganje cvijeća i odavanje počasti na spomen obilježju u Orahovici, podovi poginulim pripadnicima 212. i 222. Bosansko-oslobodilačke brigade. Podsjetimo, spomen obilježje je izgrađeno zahvaljujući predanošću, entuzijazmu i odlučnošću pripadnika Udruženja veterani rata 212. i 222. Bosansko-oslobodilačka brigada. Istoga dana u 10 sati biće upriličeno polaganje cvijeća na spomen obilježju u Orahovici, nakon čega je planirano druženje u prostorijama mjesne zajednice. Podsjećamo, 3. jula 1995. godine žestokim borbama oslobođena je kota Grič, koja je od izuzetnog značaja za grad Lukavac. Ovaj datum se obilježava kao dan mjesne zajednice Orahovica.